Gregory je Scientics ambasador za Francusku, a od juna prošle godine je ambasador te zemlje za program Nauka na sceni. Njegovo imenovanje na tu funkciju označilo je početak jedne velike avanture u okviru koje je Gregory obišao 30 zemalja u kojima se susreo sa kolegama, nastavnicima prirodnih nauka sa kojima je podijelio svoje omiljene eksperimente, prenio im zanimljive ideje za rad sa učenicima i pokazao kako se pomoću dostupnih materijala može lako i brzo napraviti mnogo korisnih stvari koje povezuju više predmeta. Ove godine Gregory je na novom zadatku. U pitanju je projekat Eksperimenti svjetska turneja. Na proputovanju kroz našu zemlju zaustavio se u Nikšiću, u osnovnoj školi Ratko Žarić, gdje je učenicima prezentovao obilje zanimljivih eksperimenata. Obilazim svijet kako bih prezentovao svoj putujući show Eksperimenti svjetska turneja, koji se sastoji od eksperimenata koje moje kolege koje sam upoznao tokom putovanja koriste u nastavi. Ono što me motivisalo da se upustim u ovu avanturu je nedovoljno korišćenje naučnih eksperimenata u školama, a pošto je nauka univerzalna, smatram da ona treba da bude dostupna svima. Želim da pokažem nastavnicima i učenicima da se nauka može učiti kroz jednostavne eksperimente, uz pomoć materijala i predmeta koji su nam dostupni u učionicama ili kod kuće. U Crnoj Gori sam prvi put, prethodno sam bio u Bugarskoj i Srbiji. Moram da napomenem da je vaša zemlja 16. u kojoj sam prezentovao ove eksperimente. Kroz praktične i jednostavne primjere gost iz Francuske učenicima je objasnio kako mnoge pojave sa kojima se susreću u svakodnevnom životu imaju svoje utemeljenje u nauci, kazala je nastavnica Dušanka Vujčić. Ja sam ambasador grupe inovativnih nastavnika Europe za Crnu Goru, a on za Francusku i tako da kažem uspostavlja kontakt sa profesorima koji su u tim nekim pričama. Proputovanju je sad je prvi put u Crnoj Gori i u Nikšiću. Ovo je prvi čas, da kažemo, koji drži u Crnoj Gori. Nastavlja put za Podgoricu. Tamo je uspostavio kontakt sa kolegom Savom Kovačevićem, učiteljem iz škole Oktoji. Znači, njihov je sutra gost. I ovako pokazuje neke eksperimente učenicima, što je njima vrlo interesantno. Pa da kažem, i nama je negdje korisno da vidimo šta možemo da radimo sa nekim sredstvima koje možemo da nađemo, a ono što je našim učenicima veoma interesantno i što je on iz druge države, što se sa njim sporazumijevaju na engleskom jeziku, pa im je sve to ovako još primamljivije. Nauka na sceni je najveća evropska mreža STEM nastavnika iz preko 30 zemalja. Cilj te naučne zajednice je da širenjem inovativnih nastavnih koncepata kod učenika razvije STEM vještine neophodne za rad u nauci, ICT-u ili inženjerstvu, kao i da ih inspiriše i ohrabri da se školuju za zanimanja u tim oblastima. Javna predškolska ustanova Dragan Kovačević, koja broji 20 vaspitnih jedinica, proslavila je 73 godine rada uz prigodan kulturno-umjetnički program koji su izveli mališani vrtića. Uz veselu pjesmu, igru, ples i radost koju samo djeca mogu pružiti, poslali su snažnu poruku da su ukras svijeta. Kako ti je bilo danas na proslavi rođendana? Super. A jesi li nešto ti pripremila za današnju proslavu? Da. I šta si pripremila? Pjesmicu Od kuće od škole. Bravo, možemo li da je čujem? Da. Od kuće od škole do kuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće, uvek se ponešto šapuće, šapuće. Jesi li ti nešto pripremila sa tvojim drugarima? Da. Šta si pripremila? Pjesmicu. A koju? Jedno vrtić. I kako je tebi ovdje? Pa baš fino. Šta najviše voliš da radiš u vrtiću? Da učim pjesme. Super. Šta najviše voliš da radiš? Da se igram i da učim pjesme. Dobro. I šta najviše voliš da radiš kad si ovdje? Da se igram i da crtam. Otac sa kišobranom, kada popodne izađe, iznenada, kiša zalije ulice grada. Pa nova kola se predvrti, sjate, da djecu što prije kući vrate.
Direktorica javne predškolske ustanove Dragan Kovačević, Snežana Zogović-Nikčević, istakla je važnost i značaj vaspitno-obrazovnog rada koji se više od 7 decenija odvija u ovoj ustanovi, koja je prepoznata kao temelj zdravog društva. Da kažem da je tokom maja mjeseca u našim svima našim vaspitnim jedinicama bilo niz aktivnosti koje su bile u susret ovom danu. Sportske igre, kvizići, uređene dvorišta i raznoraznih aktivnosti i posjeta kulturnim institucijama našeg grada. Da iskoristim ovu priliku da čestitam pre svega svoj djeci, onda svim zaposlenima dan ustanove. I naravno da svim građanima poželim srećne predstojeće praznike. Javna predškolska ustanova Dragan Kovačević nastavit će sa svojim radom u duhu tradicije i inovativnosti i na taj način pružiti kvalitetnu brigu, njegu, ali i edukaciju i obrazovanje koje je djeci neophodno za psihofizički razvoj i polazak u školu. Cilj projekta Eko škola je upoznavanje građana u ciljnom području sa značajem zaštite životne sredine i ublažavanje posljedica klimatskih promjena, kao i usvajanje ekološki odgovornijeg ponašanja. Eko sekciji ove škole, koja je veoma aktivna u očuvanju životne sredine, je dodijeljena mobilna aplikacija na ovu temu, putem koje će oni moći da nastave sa i daljim informisanjem celokupne javnosti i stanovništva o životnoj sredini i, kao što sam rekla na početku, o tome šta svako kod nas može da usvoji u svom ponašanju, navikama, kako bi u svakodnevnom životu doprinio očuvanju životne sredine, smanjenju zagađenja i sl. Direktor gimnazije Petar I. Petrović Njegoš, Miloje Aranitović, istakao je izuzetnu važnost dobre saradnje škole sa opštinom i NVO sektorom. Ovo je sekcija koja je najaktivnija u mojoj školi, mada ne mogu pacijenti ni ostale, mi radimo i uvijek imamo dobru saradnju sa nevladinim sektorom i opštinom Delograd. Profesor biologije Željko Vujović istakao je važnost edukacija, posebno za mlade ljude kada je u pitanju zaštite i očuvanja životne sredine, a da kroz edukacije i povećanje broja ovakvih projekata jedino se može na ispravan način podići svijest o ovoj temi. Pokazatelj interesovanja mladih je i veliki broj djece koji je prisustvovao današnjem događaju, kao i njihovo aktivno učešće na ekoradionicama koje se često organizuju. Smatram da bi još morali da se uključujemo i da doprinesemo, svi možemo da uredimo dvorište u školi, svi možemo da očistimo i da na neki način podignemo svijest u tome, ali ako prenesemo to i na lokalnu zajednicu, ako prenesemo to uopšte na šire i ako svi zajedno shvatimo koliko je to značajno, koliko je to važno uopšte, onda ja mislim da smo na pravom putu. Učenici gimnazije Petar I. Petrović Njegoš s oduševljenjem su ispratili današnji Eko karavan i podijelili svoje poruke i savjete za sve građane s ciljem podizanja svijesti o zaštiti životne sredine. Kroz svoje primjere, kao dio školskih radionica i ekokampova na ovu temu, poslali su ohrabrenje i podstrek svim ostalim učenicima, kako u svojoj školi, tako i u svim ostalim školama u Crnoj Gori. Ova aktivnost koju smo danas predstavili učenicima naše škole je od velikog značaja, ne samo zbog toga što smo nas dvije ljetos bile predstavnice naše gimnazije i predstavnice uopšte na eko škole, već i iz razloga što naravno motivišemo i podstičemo učenike naše škole da se više zalažu za ekologiju i ekološku situaciju naše države. Smatram da smo dovoljno i inovativni i inkluzivni i da smo jednostavno svjesni potencijala svoje zemlje i da itekako treba da se uključimo u očuvanje prirode. Mislim da je ovo jedna super, da kažemo, organizacija za to što privlači pažnju dosta mladima i ti poklončići koji se daruju i sve to, mislim da će uticati i na, da kažemo, da mladi malo otvore pogled na ekologiju i da malo paze više prirodu. Mislim da treba da se možda razviju neke radionice isto u drugim školama, da se razvije neki sličan program i to je to. Projekat Eko škola finansira Evropska unija, sufinansira Ministarstvo javne uprave Crne Gore. Ugovorno tijelo za projekat je Uprava za kapitalne projekte, a projekat se realizuje u opštinama Nikšić, Plužine, Šavnik, Žabljak, Pljevlja, Bijelo Polje, Berane, Andrijevica, Plav, Rože, Gusinje, Petnica, Mojkovac, Kolašin i Danilovgrad.
Javna ustanova Obrazovni centar Plužina ova školske godine bila je dio velikog broja projekata, a najavljuju i nove za naredni period. Učestvovali smo ove godine na više projekata, između ostalog i taj koji ste pomenuli, to je Rajko projekat u koji je naša škola, naš projekat je jedan od 7 nagrađenih projekata u Crnoj Gori. Dočekali smo učenike i nastavnike iz srednje škole Jaja Kemal College iz Skoplja i oni su bili naši gosti nedelju dana, a u oktobru idemo i mi kod njih u posjetu. Naši nastavnici i učenici će biti također nedelju dana u Skoplju. Osim toga, učestvovali smo u mnogim drugim projektima. Prije neki dan su nam bili iz mirovnog korpusa. Jedan volonter će najvjerojatnije od decembra mjeseca biti u našoj školi i zajedno će sa nastavnicima engleskog jezika predavati engleski jezik. U sklopu Obrazovnog centra Plužine funkcioniše javna ustanova Dom učenika. Radi se o montažnom objektu koji je postavljen 1985. godine, a prema svim najavama trebalo bi da se radi rekonstrukcija postojećeg ili izgradnja novog objekta. Tim povodom je bio i gospodin ministar prosvjete, gospodin Milmir Vojinović, i bio je također u posjeti i Slobodan Delić, predsjednik opštine Plužine. Pričali smo uslovima, o obezbeđivanju uslova za život djece i nadamo se da ćemo rekonstrukciju izvršiti brzo. Čekamo ljude iz ministarstva, stručni tim koji će doći da izvrši procjenu i na osnovu čega ćemo uraditi taj projekat, a onda se nadam da ćemo brzo početi sa izvođenjem radova. U domu trenutno boravi 15 učenika. Rade 2 vaspitača, noćni čuvar, kuvari, recepcioner i higijeničarka. Ovo je vaspitna ustanova, imaju vaspitači, svakodnevno rade sa učenicima. Znači, prvo se bavimo vaspitnim temama. Tu smo, pomažemo djeci u svakom smislu. Ovdje smo im kao drugi roditelji. I školske obaveze ovdje održavaju. Imamo veoma dobru saradnju sa školom, to je sad i obrazovni centar. Idemo, gledamo ocjene, sarađujemo svakodnevno i telefonom i idemo, posjećujemo školu i oni ovdje dolaze i tako. Imamo dobru saradnju sa pedagogom i baš prije neki dan i profesor psihologije ovdje držao im radionicu na temu vršnjačko nasilje i tako. Vaspitači u domu svakodnevno u trajanju od 2 školska časa pomažu učenicima u izradi domaćih zadataka i ostalih školskih aktivnosti. Naravno, organizuju se i brojne van nastavne aktivnosti, a kako su nam saopštili, učenici najviše vole da igraju stoni tenis. Četvrto državno takmičenje Svjetske olimpijade u robotici u organizaciji Mašinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, Mađarskog univerziteta Edutus i organizacije Edutus Crna Gora održano je krajem prošle sedmice u Univerzitetsko-sportsko-kulturnom centru u Podgorici. Takmičenje ove godine okupilo 34 ekipe koje su se nadmetale u 4 starosne kategorije – početna, elementarna, juniorska i seniorska – pobjednički timovi u svim kategorijama osim početničkoj imaju pravo da učestvuju na finalnom svjetskom takmičenju koje se održava od 7. do 9. novembra u Panami, kao i na takmičenjima u Danskoj i Mađarskoj. Učesnike i goste ovog događaja pozdravila je ministarka nauke i tehnološkog razvoja profesorka doktorka Biljana Šćepanović. Kad dođem na ovakva takmičenja, kad dođem na susrete osnovaca i srednjoškolaca, uvijek kažem vi ste naša budućnost, jer vas tako vidim i tako vjerujem. Kao nastavnik Univerziteta Crne Gore kažem vi ste naši budući studenti. Kao ministar nauke i tehnološkog razvoja kažem vi ste nosioci tehnološkog razvoja ove države, a samim tim i cjelokupnog čovječanstva. Dakle, vi ste ti koji nas vodite u budućnost, a mi smo ti koji treba da vam pomognemo, da vam taj put bude što jednostavniji, što lakši, da vam pružimo što je moguće više podrške i da vam ukažemo poštovanja na tom putu. Mi vas već sada možemo smatrati članovima naučno-inovacione zajednice, jer vi ste već svoje prve korake činili, odnosno činite ih i danas, i izuzetno me raduje što ste tako mladi ušli u taj magični svijet nauke i inovacija,
kročili ste na tu stazu i na svakom narednom koraku ćete otkrivati sve više i više njenih čari, odnosno sve više i više će vas zavoditi i privlačiti sebi. Naravno, danas odavde ne mogu svi izaći kao pobjednici, odnosno neće moći svi da odu u Panamu ili na neka druga takmičenja, ali jeste na neki način svi pobjednici samim tim što ste došli ovdje. Ovdje nisu svi osnovci i svi srednjoškolci, znači vi ste već na nekom nivou pobjedili i vi ste već došli da stičete neka nova iskustva, zbog čega vam također ukazujem poštovanje i smatram da svi treba da ga ukažemo. Da ne zaboravimo što je jako značajno, također treba da zahvalimo i da poštujemo vaše nastavnike, vaše mentore koji su radili sa vama, a robotika kao jedan baš tako specifičan spoj nauke, inovacija, tehnologije, odnosno tehnološkog razvoja, je zapravo pravi primjer onoga čime se bavi ministarstvo u čije ime danas govorim, kako da objedinimo nauku kao neku, možda na neki način gledano suvu teoriju, sa nečim što je interesantno, što je praktično, sa čim se svi sretamo i služimo time u našim svakodnevnim životima, a to su različiti vidovi tehnologije. Ja vam želim uspjeh na ovom takmičenju i kažem, bez obzira kako danas izađete sa kakvim plasmanom, budite zadovoljni što ste bili ovdje, dođite na neko naredno takmičenje. Veoma me raduje što čujem da je ovdje oko 50% više takmičara nego prošle godine i prošle godine sam bila na otvaranju i mogu da kažem da sa ovakvom djecom, sa ovakvim podmlatkom Crna Gora ne treba da brine za svoju naučno-tehnološku budućnost, ali treba da bude svjesna da mora u nju da ulaže i da mora, kao što rekoh malo prije, da vas čuva, da vas pazi, da vas njeguje, da vas podržava i da se ponosi vama. Na otvaranju takmičarima je uspjeh poželio prorektor za nastavu Univerziteta Crne Gore, profesor dr. Veselin Mićanović. Ono što želim ispred univerziteta istaći jeste da univerzitet je pokazao i pokazuje otvorena vrata za polje nauke, istraživanja u različitim oblastima. Svijet robotike je nešto što predstoji i što je očekivano da u budućnosti bude naša pokretačka snaga razvoja kako društva u malome, tako i društva u cjelini, na globalnom nivou. Ministarstvo nauke, odnosno predstavnici na najvišem državnom nivou su dokaz posvećenosti crnogorskog društva polju nauke i mladima, jer bez mladih društvo je staro. Onoliko koliko smo spremni da podržimo i ohrabrimo kako mentore koji postiču u školama inovativnost svojih učenika, tako i mladih kreatora, stvaraoca, koji žele svoje polje mašte da pretvore u realnost i da dokažu da igra nije sputana i da mašta može bukvalno svašta. Današnji takmičarski dan je potvrda vašeg inovativnog stvaralaštva i vaše energije koju želite da predočite drugima i da pokažete koliko ste na polju svog stvaralaštva u oblasti robotike pretvorili u realnost. Najbolji će sigurno i najkreativniji proći dalje i želimo im uspjeha na daljem takmičenju. Ali naravno, to ne ograničava sve učesnike da ne dobiju i da ne dožive današnji dan pobjedničkim danom, jer ste i sami svjedoci da iz godine u godinu povećava se broj učesnika, što nas negdje i podstiče da ovo prerasta u jedan kontinuitet i da dobije jednu tradiciju koja će u jednom doglednom vremenu biti prosto poligon mladih naučnika gdje će posticati i razvijati svoje kreativne ideje. Ako bi spojili Rusovu izjavu da život je rad i Kantovu da živjeti znači igrati se, onda ovo vaše današnje učešće i vaša kreativnost je zapravo spoj igre i stvaralaštva koja plijeni pažnju nas odraslih i dokaz da u malim ljudima, u vama, leži potencijal ovog društva i da ga samo treba posticati i ohrabrivati. Drago mi je još jednom
ću to istaći da je ove godine mnogo veći broj učesnika i očekivanja su da će iduće godine biti još više i negdje mi u perspektivi očekujemo i u vama vidimo naše buduće studente, studente koji će svoju kreativnost na polju da li mehatronike ili neke druge kreativne oblasti na univerzitetu dalje razvijati i podsticati je zaista ohrabrenje i dokaz naše posvećenosti vama. U to ime želim vam uspješan rad i svaki uspjeh na ličnom planu. Dekan Mašinskog fakulteta, profesor dr. Radoje Vujedinović, kazao je da je ove godine takmičenje okupilo 60% više ekipa nego prethodne i izrazio nadu da će sljedeće biti još masovnije. Mišljenja sam da ovako i slična takmičenja imaju neprocjenjivu vrijednost za naše društvo, jer djecu od najmlađeg uzrasta usmjeravaju u jednom dobrom pravcu, pravcu nauke i inovacija, u pravcu inženjerstva i uopšte STEM obrazovanja. Znači, ovakva takmičenja postiču kreativnost, timski rad, njeguju takmičarski duh, a sve u konačnom kroz druženje i igru sa vršnjacima. Čvrsto sam ubijeđen da je ovo pravi put da našu djecu sklonimo sa ulica, da ih udaljimo od mobilnih telefona i realitija i da na taj način u konačnom imamo mnogo zdravije društvo i u konačnom snažnu državu. Predsjednica Skupštine glavnog grada Podgorica Jelena Borovinić-Bojović i zamjenik gradonačelnice Luka Rakčević također su pozdravili organizatore i učesnike Svjetske olimpijade u robotici ističući punu podršku glavnog grada ovakvim manifestacijama i u buduće. Zadovoljstvo mi je što sam danas ovdje među vama i što imam priliku da pozdravim mlade takmičare u robotici, oblasti koja će po svim očekivanjima sigurno presudno oblikovati način našeg svakodnevnog života u budućnosti. Robotika je danas jedno od najbrže rastućih područja tehnologije i kao takva dobija sve veći društveni značaj, posebno imajući u vidu ogromne potencijale koje ima za poboljšanje kvaliteta našeg života. Ovo takmičenje je izuzetna prilika za djecu i mlade ljude da razvijaju timski rad koji je veoma važan, kritičko razmišljanje i inovativnost, kao i da pokažu svoje znanje, kreativnost i sposobnost u razvoju tehnologija koja može biti od pomoći u rešavanju problema u gotovo svim životnim oblastima, a samim tim i od velike koristi cijelom društvu. Zato, kao društvo, dugujemo zahvalnost organizatorima takmičenja, Mašinskom fakultetu Univerziteta Crne Gore i partnerskom Medutus Univerzitetu iz Mađarske. Vjerujem da će takmičenje pomoći u otkrivanju i pronalaženju novih talenata u robotici, koji će sasvim sigurno značajno doprinijeti razvoju našeg grada, ali i čitave države. Želim da vas uvjerim da ću se u okviru svojih nadležnosti zalagati da sva talentovana djeca i mladi u ovoj oblasti dobiju podršku kakvu zaslužuju sa nivoa glavnog grada. Svim takmičarima želim puno uspjeha i mnogo sjajnih i kreativnih ideja. Pobjednicima, naravno, želim srećan put u Panamu i uspješan nastup na Svjetskoj olimpijadi. Ali ono što je najvažnije i što želim danas da vam poručim jeste upravo ovo što je prethodno i govorila ministarka nauke. Svi smo danas pobjednici, svi ste pobjednici, jer kao što je znao da kaže de Coubertin, the most important thing is not to win, just to be the part of. Nije važno pobjediti, važno je učestvovati. Pravo je zadovoljstvo u ime glavnog grada govoriti na ovom takmičenju i vidjeti ovoliki broj djece uzrasta od 6 do 19 godina koji prave svoje ne već prve nego ko zna koje korake u svijetu robotike i tehnološkog razvoja. Ukoliko oni predstavljaju, ja siguran sam da je to tako, budućnost Crne Gore i budućnost crnogorskog tehnološkog razvoja, onda zaista mislim da Crna Gora nema čega da se plaši, već da je ovo jedna vrlo svijetla i vrlo lijepa budućnost koja je pred nama. U tom smislu, glavni grad zaista želi da podrži sve ovakve i slične inicijative i čestita prije svega Mašinskom fakultetu Univerziteta Crne Gore, ali i čitavom univerzitetu kao jedinom državnom univerzitetu na ovim inicijativama, na ovakvim takmičenjima.
čestitamo na zaista vizionarskim iskoracima u polju akreditacije jednog studijskog programa kakav jeste mehatronika, u praćenju modernih trendova, svjetskih trendova i stvaranju svih pretpostavki našim mladim ljudima, već srednjoškolcima, djeci iz osnovnih škola, sutra studentima, da ostvare prve korake i da budu u trendu zajedno sa svim tim globalnim trendovima u polju tehnološkog razvoja. Tako da, glavni grad zaista želi da podrži sve ovakve inicijative i sami težimo modernizaciji, sami težimo i digitalizaciji i tehnološkom razvoju u svim našim oblastima i zaista naša vrata će uvijek biti širom otvorena za sve ovakve i slične inicijative. Takmičara je pozdravila i predstavnica ambasade Mađarske u Podgorici Mira Viti. Mađarska i Crna Gora, pored tradicionalno prijateljskih odnosa, politički i ekonomski odnosa, također ima dobre odnose i na polju kulture, sporta i obrazovanja. Na polju obrazovanja važno je pomenuti stipendijski program pod imenom Stipendium Hungaricum. Prema ovom programu Mađarska obezbjeđuje godišnje 35 stipendijskih mjesta studentima iz Crne Gore. Studenti mogu da pohađaju vanredne ili redovne studije, te na postdiplomskim, master ili doktorskim studijama i pripremnim studijama u ustanovama visokog obrazovanja. Svjetska olimpijada robotike World Robot Olympiad jedna je od najznačajnijih serija međunarodnih takmičenja, gdje učestvuju više od 73 zemalja i 20.000 timova godišnje. Mađarska je bila prva europska zemlja koja je bila domaćin svjetskog finala World Robot Olympiada 2019. godine. Mađarski univerzitet Edutus je 2018. godine dobio pravo da pokrene ovu seriju takmičenja kao nacionalni organizator u 11 zemalja. Sa organizatorima zajedno vjerujemo da put do rješenja budućih izazova vodi kroz proširenje tehničkih, prirodno-naučnih, matematičkih i informatičkih nauka. Po našoj praksi velika je potreba za predavanje ovih predmeta. VEURO turniri kombinuju uzbuđenje sportskog događaja sa izazovom dizajniranja, izrade i programiranje LEGO Mindstorms robota. VEURO pomaže djeci da što više upoznaju ove mogućnosti i žive s njima svjesno. Na VEURO takmičenjima budući inženjeri i IT stručnjaci mogu da uporede svoja znanja, pa postičem timove da daju sve od sebe i prevaziđu izazove koji predstoje. Zadovoljstvo nam je da uz podršku Mađarske takmičenja se iznova održavaju i u Crnoj Gori, zahvaljujući upornom radu domaćina kojima još jednom želimo da se zahvalimo. Ovo globalno takmičenje iz robotike posvećeno nauci, tehnologiji i obrazovanju realizuje se u Crnoj Gori na predlog Mašinskog fakulteta, na čiju je inicijativu naša zemlja aplicirala za članstvo u Asocijaciji svjetske robotske olimpijade 2020. godine i krajem iste postala njena punopravna članica.